Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Jasmina Tatić, a vi pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Nakon što smo pre nekoliko meseci objavili sa kakvim se problemima suočavaju stanovnici Kosovske ulice zbog izgradnje brze pruge, umesto pomaka, obistinio im se najveći strah. Ostali su odstečeni od ostatka grada. Iako su platili bager da im napravi prolaz, i on će uskoro biti nedostupan. Kažu, od nadležnih samo traže da im obezbede siguran i prohodan put. Radovi na brzoj pruzi odvijaju se nesmetano, ali životi građana koji stanuju u Kosovskoj ulici tik uz buduću prugu kao da su stali. Taj prizor dočekao nas je danas nakon što smo prolazili kroz blato i zemljane radove kako bismo stigli do odsečenih meštana. Lista njihovih problema je podugačka, ali glavni su gotovo nemoguć odlazak kod lekara u nabavku, školu i vrtić, a dolazak hitne pomoći ili vatrogasaca zasebna je priča. Do sad sam imala sreću da su mi deca odneli i kod lekara i u grad, a da ja moram na autobus, ne znam. Prošli put je došla jedna kola, su došla hitne pomoći, da vam ne kažem, toliko je bila oscilacija, došla je s one strane, baš su radili bageri, da vam ne kažem, skoro se prevrnula. Mislim, to je katastrofa. Tu je pretežno, ili smo stari građani, ili ima dece, još i predškolske, a ima i školske, i to do možda četvrtog, petog razreda, koji niti mogu sami siroti da se snađu u ovom lavirintu svega, a stari za snabdevanje, da ne kažem kućni potrepština, i to apsolutno nam je nedostupno. Naša ekipa u januaru je zabeležila tadašnje stanje ulice, a u februaru, kako kažu meštani, stigao je odgovor sektora za železnice i intermodalni transport, u kom između ostalog stoji da će nakon završetka radova na izgradnji brze pruge biti postavljena zaštitna ograda i zid za zaštitu od buke, te da će se van ograde formirati servisni put koji će moći da se koristi za potrebe stanovništva. Prvom onom sastanku koji je bio kad je došao taj iz ministarstva da nam objasni di šta ovo ono, ali kaže bili su od opština od Novog Sada do Subotice, Mali Iđoš, Bačka Topola i šta znam, svi su bili prisutni. I taj koji je držao to predavanje, on je rekao što se tiče radova, glavni radova, tu je zaduženo ministarstvo, oni će voditi računa o tim, a sve ostale potrebe da je zadužena lokalna samouprava i koja treba građanstvu da izađe u susret. I dok čekaju servisni put, meštani su iz svog džepa platili bager da im prokopa prolaz do ulice Indire Gandi, ali će im i on uskoro biti onemogućen. Taj put što je napravljeno izlazi do nasipa, ali to je samo isto privremeno zato što će kod nasipa bit će još iskopa jarak. A tu možemo samo dotle koristiti, a kad počinju kopati jarak, onda smo tek zatečeni. Onda mora helikopter da dođe ili da naučimo da letimo, stvarno ne znam. Protiv izgradnje brze pruge nemaju ništa, napominju građani. Pošteno plaćaju porez i dažbine, a od nadležnih traže samo osnovno – redovan i prohodan put. U organizaciji Rotaract kluba u subotu je na Gradskom trgu organizovana akcija dobrovoljnog upisa građana u nacionalni registar davalaca matičnih ćelija Leurota. Akcija je organizovana u saradnji sa Opštom bolnicom Subotica i Udruženjem Leuka. Za pacijente obolele od akutne leukemije jedini spas su matične ćelije dobijene iz krvi. Procedura je jednostavna, davalac može biti svaka zdrava osoba od 18 do 45 godina starosti. Te akcija bila namenjena mladima. Među prvima u registar dobrovoljnih davalaca upisala se i sadašnja predsednica Rotaract kluba Sara Lebović. Nisam do sada bila registrovana u registru nacionalnom za matične ćelije, ali od danas hoću. Ja sam uočila problem s kojim se suočavaju ljudi koji se bore protiv leukemije, a to je da nema dovoljno donora, odnosno nema dovoljno ljudi u registru.
i smatram da svaka zdrava osoba treba da se upiše u registar jer će na taj način pomoći. Na značaj upisa potencijalnih davalaca u registar ukazao je predsjednik udruženja pacijenata obolelih od akutnih leukemija Leuka, Predrag Slijepčević. Važno je znati da tom nekom ko je oboleo i kome je transplantacija jedini lek, postoji jedan ili troje ili maksimum petoro ljudi na celom svetu koji su podudarni sa njimi i koji mu mogu dati matične ćelije. Ako mi tog čoveka nemamo u registru, on će nažalost umreti. On nema šansu. U Srbiji od 2006. godine postoji registar davalaca matičnih ćelija. Odeljenje transfuziologije opšte bolnice Subotica od početka je uključeno u promociju ukazivanja na značaj povećanja broja upisanih. Ipak, broj potencijalnih donora i dalje je nizak. U savremenim državama gde je razvijena medicina, kada neko dođe do spoznaje da mu je dijagnostikovana neka od bolesti, gde su potrebne matične ćelije, onda pretrage idu prvo kroz nacionalne registre. Činjenica da u Nemačkoj imamo 10 miliona registrovanih u nacionalnoj bazi, a u Republici Srbiji od 2006. godine do sada samo 13.500 je postakla mlade ljude u Rotary klubu, u Rotary aktu, da naprave ovu promociju. U registru se trenutno nalazi oko 13.500 davalaca, a prema procenama potrebno je oko 100.000 upisanih kako bi svaka obolela osoba dobila mogućnost da se leči bez čekanja donora iz inostranstva. Vožnjom 30 traktora od hipodroma do Štrosmajerove ulice u 12 časova počeo je protest nezadovoljnih poljoprivrednika i u Subotici. Paori na jučerašnjem sastanku sa premijerkom Srbije nisu postigli nikakav dogovor, što je dovelo do novog talasa protesta u manje od godinu dana. Kako ističu, parkirana vozila u centru ostaju do daljnjeg, sve dok im vlada ne ispuni svih 8 zahteva. Poljoprivrednici traže povećanje subvencija po hektaru obradive površine, da premije za liter mlijeka umjesto 15 bude 20 dinara, kao i minimalnu otkupnu cenu mlijeka od 78 dinara po litru plus PDV, kao i da se regres za krave sa 25.000 poveća na 40.000 dinara. Na listi zahteva i da se na dizel ne obračunavaju akciza i PDV, da se uvede prelevima na mlečne proizvode koji se uvoze iz Evropske unije, država potpisnica sporazuma CEFTA i da se ukine naknada za odvodnjavanje. Od upućenih zahteva prihvaćen je samo jedan. Od naših 8 zahteva oni su samo prihvatili jedan, to je za prelemane, gde su dali 300 dinara po kilogramu. Svi ostali zahtevi su bili odbijeni, gde su rekli da vlada Republike Srbije u ovom trenutku ne mogu da učine ništa, da mogu od sledeće godine da se strpimo do godine, kad dođe 2024. onda možemo da radimo daljim planovima, može i plavi dizel gde smo insistirali, može i povećanje da bude povećanje premije za mlijeko, znači sve može, ali sad u ovom trenutku ne može ništa. U manje od godinu dana u novu protestnu vožnju krenuli su ratari iz Male Bosne, Ljutova, Verušića, Žednika, Tavankuta i Đurđina. Među njima je i Marko Pejić Tukuljac koji drži farmu sa oko 30 muznih krava. Kaže, problem traje više godina i borba za cenu mlijeka traje konstantno. Pre mjesec dana smo dobili novi cenovnik koji je glasio na 43 dinara osnovne cene mlijeka, plus tu ide doprinos i sve to, mi smo imali neku cenu oko 70 dinara. Sad smo dobili novi cenovnik za mjesec dana koji je pao za 2 dinara i 10 para, osnovne cene. Što mogu oni da kažu da stimulacije koje daju, mogu da kažu nama ne treba mlijeka, ako hoćete za 39 dinara mi ćemo nositi mlijeko. Tu država treba da stane na stopu u tom da se ne uvozi mlijeka toliko koliko se uvozi. Problema sa svih strane ima u stočarstvu i u poljoprivredi, kaže poljoprivrednik Vinko Stantić. Prošle godine nam cena žita 36 dinara, država prodaje za 40. Ove godine 20 dinara trenutna cena žita, vekna hleba 95 dinara, kifla 50 dinara. Mlijeko što uvoze, smeće uvoze, našu proizvodnju gase. Ne da gase, guše, nestaće du. Traktori u Štrosmajerovoj ulici ostaju i u narednim danima uz povremene protestne vožnje najavili su okupljeni ratari. Mi ostajemo ovde do četvrtka. Ako predsednik ili premijerka ne potpiše naše zahteve, mi smo spremni u petak da krenemo traktorima do Beograda. Dodaju da dopis gradonačelniku nisu uputili, ali ukoliko bude želeo da ih primi, da će mu rado izneti svoje probleme.
Subotica je danas domaćin finala nacionalnog takmičenja iz robotike za decu. Ovo takmičenje je okupilo više od 300 učesnika iz cele Srbije, a organizatori su Učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku i fakultet Edutos. Pokrovitelj manifestacije je predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor. Takmičenje se održava u hali sportova, a ekipe dolaze iz Subotice, Novog Sada, Beograda, Jagodine i drugih gradova iz naše zemlje. Takmičarske ekipe su, zavisno od uzrasta, pripremile svoje robote koji su programirani da izvrše određene zadatke. Među najmlađim učesnicima su deca do 8 godina starosti koja su pokazala svoje umeće. Nije bio teško, uradili smo program kako smo mogli i mislimo da će biti dobro. A šta? Da može ovaj Lego robot da uhvati kocke i da stavi na svoje mjesto. Mi smo pripremili da se takmičimo, da kao skupljamo neke kao voćkice. Napravili smo neki program tako da pokupi sve voćkice i da vrati na neke brodiće i tako. I teško programiranje? Pa jeste, ali kad znaš engleski nije tako teško. Pripremili smo robota koji ide i kupi i rešava zadatke na mapi. Je bilo teško? Pa bilo je u početku, ali sada dva, tri zadnje časa nije uopšte. Ovo je četvrto nacionalno takmičenje iz robotike za decu od predškolskog uzrasta do 19 godina starosti. Prijavljeno je učešće 82 ekipe sa više od 300 učesnika. Cilj ovog takmičenja je da se kroz izgradnju i programiranje robota deci i mladima približi nauka, ističu organizatori. Suština cele priče da svake godine pravila su nekako povezana za državu koja organizuje svetsko prvenstvo. Znači, ove godine organizuje Panama i sve se sad vrti oko transporta, logistike, podzemnih nekih kablova. Znači, to je neki dodatni plus što se tiče VR takmičenja. Pored toga da deca programiraju, grade roboti, razvijaju digitalne kompetencije, rade u timu, komuniciraju na engleskom jeziku, rešavaju probleme itd. Državna sekretarka u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Ana Marija Viček ističe da je ovo takmičenje je jedna od aktivnosti koje utiču na razvoj kompetencija kod dece. Nama je zaista važno da deca, pored onog formalnog obrazovanja, odnosno u sklopu formalnog obrazovanja, da dobiju neke interesantne aktivnosti koje nisu možda u direktnoj vezi sa nekim predmetima koji se u školama uče, ali svakako njihovim kompetencijama doprinose njihove uspešnosti u školama. Pobednici nacionalnog takmičenja iz robotike za decu predstavljaće našu zemlju na svetskom takmičenju koje će biti održano u Panami. Nezadovoljni poljoprivrednici drugog dana protesta mehanizacijom su blokirali Strossmayerovu ulicu. Prva jednočasovna blokada počela je u 10, druga u 14 časova, dok je treća najavljena za 17 časova. Vozilima koje ostanu u ulici omogućen je izlaz kroz Petra Drabšina, rečeno je tokom prepodneva. Kako je rekao predsjednik Subotičkog udruženja poljoprivrednika Miroslav Matković, razmatraju mogućnost proširenja blokada. Broj parkiranih traktora od juče se povećao sa 30 na 45, a očekuju da će im se pridružiti još poljoprivrednika iz sela u okolini Subotice. Matković dodaje da ukoliko zahtevi ne budu ispunjeni, u petak će krenuti put Beograda. Upravo su mi javili da dolazi još 5 traktora iz Male Bosne, 8 traktora iz Čantavira, i dobio sam, još mi nisu potvrdili, kelebiju. Očekujem sa Šupljaka i Mali pijace. Znači, čuli smo se, oni se sad dogovaraju i u pregovori imamo i dojavu da 30 traktora ima u Žedniku i sad se s njima dogovaramo u kom pravcu ćemo da dođu tu ili će oni tamo da blokiraju. Među nezadovoljnim poljoprivrednicima je Miroslav Kiš, koji kaže da umjesto socijalnih mera treba govoriti o razvojnim, a to košta u njivu i štalu se mora ulagati, ističe on. Mora biti veći agrarni budžet, mora biti dizel za poljoprivredu kao u svim okolnim državama,
pa i one koje nisu članice Evropske unije, koje se smatraju siromašnijima, a to je u Bosni. Ako Bosna može da ima gorivo za poljoprivredu rasterećeno nekih nameta, zašto to u Srbiji ne može se ni razgovarati o tome? Mi danas o tom moramo razgovarati da to zaživi iduće godine. U toku blokada Štrosmajerove ulice propuštaju se vozila hitnih službi, a prolazi omogućenje automobilima u kojima se nalaze trudnice i osobe sa invaliditetom. Divlja deponija pored obale jezera Palić u zaštićenom području nedaleko od prečistača otpadnih voda od kraja prošle godine raste, tvrde predstavnici Udruženja građana Solidarnost, koji su krajem prošle godine i ukazali na njeno stvaranje javnosti i gradskoj upravi. Iz gradske uprave navode da parcelom na kojoj se prijavljeni otpad nalazi upravlja javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, te da se ne može okarakterisati kao divlja deponija i da zbog toga nije pokrenut inspekcijski postupak. Nedaleko od same obale jezera Palić u zaštićenom području prirodnog parka treće kategorije zatičemo hrpe zemlje, vreće, poneku betonsku cev i delove betona. To je prizor koji svakodnevno dočekuje one koji vole da šetaju na ovom mestu i da tu provode vreme u prirodi. Naš sugrađanin i član Udruženja građana Solidarnost Ištvan Jo krajem prošle godine ukazao je na stvaranje divlje deponije na ovom mestu, a danas svedoči o tome da je za nekoliko meseci povećana količina otpada koji se tu nelegalno odlaže. Među otpadom koji se donosi, tvrdi Ištvan, ima i građevinskog. Doneseno je 2 kamiona, 3 betonskih ploča u kvadratu metar, samo što nije u jezero pušteno dole. Znači, kad popusti malo zemlja, malo jača kiša pada, ona će sve se urušiti u jezero. Što smo mi uložili da taj prečistač ima jezero gdje će puštati vodu iz pročistača da prelazi u prvi, drugi, treći sektor i da one životinje koje žive u vodi i van da ne budu otrovane i da ne nestaju. Udruženje građana Solidarnost obratilo se u novembru prošle godine povodom ove divlje deponije službi za zaštitu životne sredine i održivi razvoj pismenim putem, ali su ih oni uputili na Sekretarijat za inspekcijsko-nadzorne poslove, koji je u decembru prošle godine poslao inspektora na teren koji je utvrdio da je parcela na kojoj se nalazi otpad u vlasništvu grada Subotica, a da je data na upravljanje javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Tada je Udruženje građana Solidarnost pokušalo da stupi u kontakt sa rukovodstvom ovog preduzeća, ali bezuspešno. Mi zahtijevamo, što se tiče našeg udruženja, hitno zaustavljanje iznošenja novih gomila smeća na deponiji, konkretno na ovu. Uklanjanje ove divlje deponije, 2. Na trećem mjestu pozivanje na odgovornost onih koji su stvorili ovu divlju deponiju. I na četvrtom mjestu, znači, tražimo da se Udruženje građana Subotica Solidarnost obavesti urađen. Jer po upravnom postupku, inače da vam kažem, znači sve ovo što ste vidjeli ovdje, što ste dobili, mi moramo da trčimo, da zovemo, ja koliko znam, po upravno-pravnom postupku, kad nešto građani ili udruženja nešto predaju, da se oni kontra obaveštavaju i tako dalje, šta se desilo ili šta je urađeno po tome. U pokušaju da dobijemo odgovor od nadležnih službi, iz Službe za zaštitu životne sredine dobili smo pismeni odgovor u kojem se navodi da ova služba nije nadležna za postupanje po prijavi građana, te da su oni prijavu Udruženja građana Solidarnost prosledili Sekretarijatu za inspekcijsko-nadzorne poslove. Iz navedenog sekretarijata nam je također stigao pismeni odgovor da je postupajući po prijavi građana komunalni inspektor 6. decembra 2022. godine izvršio vanredan terenski inspekcijski nadzor prilikom kog su uočene gomile mulja i zemlje koje potiču iz procesa tretmana otpadnih voda, a pošto navedene gomile ne mogu da se okarakterišu kao divlja deponija jer nisu na javnoj površini, nije pokrenut inspekcijski postupak. U potrazi za odgovorom na pitanje o ovom problemu kontaktirali smo i javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, iz kojeg su nam obećali odgovor koji do zaključenja naše informativne emisije nije stigao. Ekonomski fakultet u Subotici obeležio je Dan fakulteta i 63 godine postojanja. Od osnivanja do danas postao je jedna od najeminentnijih obrazovnih ustanova u regionu na polju ekonomskih nauka. Ovim povodom organizovan je i 28. Međunarodni naučni skup SM 2023.
Ekonomski fakultet u Subotici drugi je u regionu po broju upisanih studenta. Prošle godine oborili su rekord na sva tri odeljenja, ove studijske godine očekuju isti rezultat, više od 800 upisanih studenta. Glavni ciljevi za narednu godinu su renoviranje amfiteatra 3. i 4. sprata u inovacionom startup centru, kao i proširenje kapaciteta u Novom Sadu, rekao je dekan profesor dr. Nebojša Gvozdenović i dodao da izmena u studijskim programima neće biti. Mi imamo dva glavna smera koje studenti upisuju, poslovnu informatiku i ekonomiju, gde se ekonomija dalje razlaže na module management, marketing, trgovina, računovodstvo, finansijski bankarski management i sad nešto sam propustio ovako na brzinu, verovatno. I mi nećemo imati nove studijske programe, ono što mi imamo, imamo svake godine male izmene i osvežavanje programa predmeta, znači čime se mi, tako tu imamo prostor bez neke one spore i teške agitacije da se usmerimo. Rezultat saradnje sa Pokrajinskim sekretarijatom za privredu i turizam jesu kratki programi studiranja koji imaju za cilj da popune prazninu u tržištu rada u oblasti IT-a. To jeste jedan od vidova saradnje sa Ekonomskim fakultetom. Ono što jeste važno, mi zajedno pripremamo jedan evropski projekat koji ima za cilj otvaranje jednog centra za razvoj privrede i turizma upravo pri Ekonomskom fakultetu u Subotici. Ekonomski fakultet u Subotici jeste veoma važan ne samo za Suboticu, ali posebno za Suboticu jer on generiše veliki broj studenata koji dolaze ovde, određen broj profesora i svakako jeste jedan od najznačajnijih ne samo obrazovnih nego i privrednih institucija i svakako partnera Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam na teritoriji grada Subotice. Ekonomski fakultet jedne od važnih karika 14 fakulteta i 3 instituta univerziteta u Novom Sadu, istakao je rektor Novosadskog univerziteta profesor dr. Dejan Madić. Ekonomski fakultet je odličan i u struci, znači sigurno daje odličan impakt u svakoj nauci koja se tiče ekonomskih nauka, pa i malo šire društvenog sektora, a sa druge strane imaju i dobru naučnu produkciju. To je važno, u društveno-humanističkoj oblasti nije lako objavljivati, lakše je u nekim, recimo, prirodnim naukama, tako da ja čestitam rođendan ovom fakultetu i želim da nastave istim ovakim tempom. Imaju puno studenata, znači da su dobri, kvalitetni, dobiju dobro znanje i da je taj glas došao do novih studenata koji žele da se upišu. Svečanosti povodom dana fakulteta prisustvovao je gradonačelnik Stevan Bakić, koji je istakao da je ekonomski fakultet lider u obrazovanju. Jako mi je drago što je pogotovo u poslednje vreme dolazi do sve veće povezanosti nauke i privrede. Tu moram da istaknem jako dobru saradnju Slobodne zone Subotica, koja je lider privrednog razvoja našeg grada, kao i Ekonomskog fakulteta Subotica, koji je lider u obrazovanju i nauci. U protekle 63 godine zvanje diplomiranog ekonomiste steklo je 15.400 studenata. Novi salon nameštaja Forma Ideale svečano je otvoren danas na adresi Segedinski put 96. Na preko 1200 kvadratnih metara savremeno opravljenog izložbeno-prodajnog prostora kupcima se nudi veliki izbor artikala iz bogatog asortimana. Kompanija Forma Ideale je lider u proizvodnji i prodaji pločastog nameštaja u zemlji i regionu. Novi salon u Subotici je 42. salon ove kompanije u Srbiji, a kupcima će ponuditi sve ono što kompanija trenutno nudi iz svog proizvodnog programa, kao i programa partnera. Pored pločastog i tapaciranog nameštaja, novinu asortimanu čine i podne obloge, odnosno laminati. Forma Ideale je pre svega lider u proizvodnji pločastog nameštaja sa fabrikama pločastog nameštaja u Kragujevcu i fabrikom tapaciranog nameštaja u Majdanpeku. Uspeli smo da napravimo asortiman koji odgovara pre svega našem kupcu. Da smo najbolji po odnosu cijene i kvaliteta i da u okviru našeg pločastog nameštaja imamo preko 600 artikala pločastog nameštaja, bilo da su u pitanju garderoberi, regali, komode, ormari ili iz asortimana tapaciranog nameštaja gde su trosedi, dvosedi, fotelje koje stiže iz naše fabrike u Majdanpeku. Ono što naš smo posebno ponosni je da, pored toga što smo najveći proizvođač, mi smo najveći izvoznih nameštaja i da 80% proizvodnje koje iznosi 2,5 miliona komada nameštaja godišnje, kompanija Forma Ideale plasira na 80 tržišta na 4 kontinenta. Pored standardnih pogodnosti koje ova kompanija nudi, kupce u novootvorenom salonu u naredna 3 dana očekuje i dodatni popust
od 10%. Kompanija u formi da li je omogućila svim vašim sugrađanima kupovinu na odloženo plaćanje čekovima građana na 12 meseci ili karticama banke Intesa do 24 meseca. I ono što smo spremili kao iznenađenje, prva tri dana otvaranja, svi kupci će imati 10% popusta na kasi. Što se tiče stare lokacije, odnosno našeg starog salona, on će biti za sve naše posetioce otvoren od 25. maja do 23. juna kao centar za prodaju novooštećene i desortirane robe. Salon Forma Idale biće otvoren za posetioce od ponedeljka do petka od 8 do 21 čas, a subotom od 9 do 18 časova. U konkurenciji 30 gradova Subotica je jedan od kandidata koji bi naredne godine mogao da ponese titulu Evropski grad sporta. Za taj laskavi epitet konkurisalo je 30 gradova, a program kandidature našeg grada danas je prezentovao gradonačelnik Stevan Bakić. U medija centru Gradske kuće održana je preskonferencija na kojoj je gradonačelnik Stevan Bakić sa saradnicima predstavio kandidaturu grada Subotice za Evropski grad sporta za 2024. godinu. Tim povodom, u protekla tri dana, u našem gradu boravili su predstavnici Evropske asocijacije, prestonice i gradova sporta koji su se upoznali sa sportskom ponudom Subotice. Ja bih poželeo da 24. subotički sportisti sa ponosom unesu zastavu Srbije u Evropskom parlamentu u Briselu, čime bismo postakli još više na afirmaciji sporta u našem gradu. I ovom prilikom ću, kao i mnogim prethodnim prilikama, da kažem da su sportisti Subotice najveći ambasadori našeg grada. Razmatrajući pomenutu kandidaturu našeg grada, članovi Evropske komisije imali su priliku da se na licu mesta uvere u to zbog čega Subotica u domaćim okvirima već dugi niz godina ponosno nosi ime grada sporta. Znači ta fantastika con la più grande possibilità di fare tutti gli sport, anche gli sport dell'acqua, con il vostro splendido lago. Zaključili smo sa vašim gradonačelnikom da je Subotica grad koji je zaista fantastičan u svakom smislu te reči, čak i u tom smislu da ste u mogućnosti da radite i sportove na vodi, sportove na jezeru. Essere città europea dello sport vuol dire che nell'anno di nomina dovranno fare sport dal 1 di gennaio al 31 dicembre, 365 giorni di sport non più normale, ma uno sport per tutti, lo sport per i cittadini e ogni giorno inventarsi un evento. Znači, biti grad sporta znači da od 1. januara do kraja godine treba da se grad posveti sportu. Ne samo sportisti, nego svi građani, odnosno da se sportom bavimo 365 dana u godini, te godine. We evaluate the city according to understanding the sport as health, well-being, social inclusion tool, as education and as a culture. Dakle, mi sport procenjujemo kroz nekoliko stavova, kroz elemenata, faktora, dakle, kroz kulturu, kroz socijalnu inkluziju, obrazovanje i još mnoge. Of course that the big athletes, the sport celebrities are really good, but they are the 1-2% of the population. Dakle, sportisti jesu sjajni, ali oni su samo jedan određeni procenat populacije. But what we want is to give the right to everybody to practice sport. Kids, seniors, disabled, gender equality through sport. Dakle, ono što je naša ideja jeste da ne samo sportisti učestvuju u sportu, ne samo njima da damo to pravo, nego i svim građanima. Dakle, da li su to mladi, stariji, ljudi sa posebnim potrebama. Dakle, da jedan opšti kvalitet damo sportu.
U hali sportova održano je republičko takmičenje osnovnih i srednjih škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju i invaliditetom u stonom tenisu i šahu. Na tom takmičenju, čiji organizator je bio školski centar sa domom učenika Dositej Obradović iz Subotice, učestvovalo je preko 75 đaka iz 10 osnovnih i srednjih škola, koje je predvodilo 25 pratilaca. Od strane Ministarstva prosvete ovo nadmetanje uvršteno je u kalendar takmičenja i smotri za školsku 2022-2023. godinu. Ja sam Anic Marković iz Doma učenika Dositej Obradović. Danas se takmičim iz stonog tenisa, prvi put se takmičim, a inače ću se takmičiti iz košarke i iz atletike. I preporučujem svim decama da dođu da se i oni takmiče i da probaju u ovome. Nama ova prilika mnogo znači da upoznajemo novo prijateljstvo i da stvorimo novo kao takmičenje i iskustvo iz tog sporta. Veliku pomoć i podršku u realizaciji ovih sportskih igara smo dobili od nekih zvučnih sportskih imena. Pehare i medalje će deliti naš bivši reprezentativac, državni prvak Aleksandar Karakašević. Zatim, što se tiče šaha, imamo gospodina Maravića, Milorada Maravića, međunarodnog šahovskog sudiju, koji nam je pomogao ne samo u suđenju, nego i u definisanju nekih propozicija kada je šah u pitanju. Naš defile je svečano otvorio predstavnik, sekretar Saveza za školski sport, gospodin Svirčev, i posebnu zahvalnost dugujemo naravno i stonoteniskoj sali, stonoteniskom klubu Spartak Info Stud i posebno gospodinu Mirku Gavriloviću, koji se tu našao da sve prepreke koje smo imali lako prevazićemo. Posebno mu hvala na tome. Pokrovitelj ovog republičkog takmičenja bilo je Ministarstvo obrazovanja uz podršku lokalne samouprave, a svi učesnici bili su oduševljeni odličnom organizacijom i gostoprimstvom, pa su izrazili želju da opet učestvuju na nekoj sličnoj manifestaciji u našem gradu sportova. Zajednica je konkurisala u novembru mesecu za stoni tenis, šah, košarku koja se odvija u Beogradu 25. maja i 1. juna je u Kragujevcu takmičenje iz atletike. Tako da su ovi mali znalci u sportu tu imaju svoju mogućnost da iskažu uspeh i njihovo sreće i zadovoljstvo kada se vrate u svoje škole, u svoj grad sa peharima i medaljama je nešto što nas sve ovde drži zajedno da bi ovo bilo stvarno maksimalno profesionalno. U Srbiji trenutno postoji 48 škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju i invaliditetom u kojima se posebno neguje sportski duh. Bilo bi to sve u ovom izdanju nedeljnog pregleda. Hvala na pažnji i prijatno veče.